A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hvala Allahu dželle šanuhu, neka je blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji mnogo Allaha spominju i na one koji su stalno zahvalni Allahu dželle šanuhu. Naš uzor i učitelj, Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, od njega se prenosi da je rekao: primjer onoga ko spominje Allaha dželešanuhu i onoga koga ne spominje je, kaže, poput primjera mrtvog i živog. Subhanallah. Kao na primjer kada mi sad zamislili porušenu šumu. I u toj šumi porušenoj jedno stablo koje je ostalo. To stablo daje zelenilo, daje plodove, pravi hlad onome ko naiđe, a sve drugo je porušeno. E tako isto je u društvu u kome većina ne spominje Allaha dželešanuhu, a vjernik koji ga spominje je poput tog drveta koji daje drugima hlad, koji daje plod, u koga je lijep pogledati i tako dalje. Gospodar svjetova u 102. ajetu sure Al-Bekare kaže ovako: Estaizu billah, fadhkuruni adhkurkum waškuruli wala takfurun. Spomenite vi mene, ja ću vas spomenuti. Budite mi zahvalni, nemojte biti nezahvalni, bukvalno nemojte biti nevjernici. U prvom dijelu ajta kaže: spomenite vi mene, ja ću vas spomenuti. U hadisi kuci kaže gospodar: ako neko spomene Allaha dželešanuhu u nekom društvu, kaže gospodar, ja ću njega spomenuti u boljem društvu od njegovog društva. Subhanallah. Pa nama kao robovima Allahovim, drago kad te neko spomene, pogotovo ako je neko lijepo društvo, pa dobro da spomene, pa ti kaže spomenuli smo te, pa im sam drago, a ako je u neko lijepom društvu spomenuli, tako dalje. Ali braćo i sestre, Allah dželešanuhu kaže: spomenite vi mene, ja ću vas spomenuti u boljem društvu nego vaše društvo. Kakvo li je to društvo Allaha dželešanuhu i koja je to čast da nas spomene, a tu čast dobijamo kad mi njega spominjemo. Oškuruli i budite mi zahvalni. Nemojte biti nezahvalni, nemojte biti nevjernici. Budite mi zahvalni. Definicija zahvalnosti ovako glasi: zahvalnost je da čuvaš, da zadržiš, da svežeš to što imaš i da vratiš ono što si izgubio. Mnogo što šta smo izgubili, zahvalnost ćemo to vratiti. I ono što imaš, od onoga što ti je Allah dao, a dao ti je sve, sačuvat ćeš ako budeš njemu zahvalan. Vala takfurun, i nemojte biti nezahvalni. Nemojte biti takfurun, nemojte biti od onih koji ne vjeruju, jer jedna vrsta nevjerstva je da budemo nezahvalni, ne do gospodara. Završit ću sa jednom pričom u vrijeme Musa i Selama koja nam slikovito objašnjava šta je to zahvalnost. Dvojice ljudi su bili, jedan je bio bogataš, a drugi siromah. I obojice su kazali Musa i Selamu: o Musa, pitaj šta je s našim stanjem. A ovaj bogataš bio zahvalan Allahu dželešanu. I onda je gospodar rekao Musau: prenesi mi informaciju. Ono bogatašu kaže: ako hoće da izgubi to što ima, neka me ne zahvaljuje. A onom siromahu kaže: ako hoće da ima, da zaima, neka mi zahvaljuje. I onda je Musa selam to prenio informaciju. Ovaj bogataš kada je čuo poruku od gospodara, pao je na seždu i kazao: ja rabi, hvala ti, kako da ti budem nezahvalan? Zahvalio se i zbog toga je i imao. A ovaj siromah kada je čuo da mu je rekao Allah dželešanuhu da bude zahvalan, kazao je: na čemu? Jer je bio siromah, nije ništa imao. Na čemu da ti budem ja rabi zahvalan? I spominje se da je i to što imao izgubio i tako je završio sa svojim životom ponižen. Budimo zahvalni Allah dželešanuhu. Spominjimo Allah dželešanuhu, jedna poruka Kur'ana, uputi Allaha od Allah dželešanuhu nam glasi da mnogo Allah spominjem u drugom ajetima, jutrom i večer, i u drugom ajetu, i kad sjedimo, i kad ležimo, i kad stojimo. Dakle, u svakom stanju, u svakoj prilici, imaš abdest, nemaš abdest, spominji Allaha dželešanuhu, to je lijek, to je ozdravljenje, to je jačanje veze sa Allahom dželešanuhu, i tu ti je sve što treba za oba svijeta. Molimo gospodara da nam da snage, da ga stalno spominjemo i da budemo zahvalni u svakom stanju. Amin. Ja Rabbel Alamin.